Ministar za naučno-tehnološki razvoj i visoko obrazovanje Republike Srpske Željko Budimir prisustvovao je svečanosti povodom obilježavanja 49 godina rada Ekonomskog fakulteta, te je istakao da su kompetencije koje studenti dobijaju na tom fakultetu među najboljim na Banjalučkom univerzitetu. Potpuno se slažem da su kompetencije koje se dobijaju na Ekonomskom fakultetu među najboljim na univerzitetu u Banjaluci. Ovaj fakultet pokazuje jednu dinamičnost u prilagođavanju u svim naučnim oblastima ekonomije, tako da studenti koji izlaze sa ovoga fakulteta pokazuju potpunu spremnost u stručnom znanju da pomognu i privredu Republike Srpske, a i da ostvare ozbiljne karijere. Tako da Ekonomski fakultet će sigurno i u budućem periodu biti neko ko će davati najbolje stručnjake iz ekonomije, što je posebno važno da u toj menadžerskoj revoluciji koju su donijeli privatni fakulteti, ovaj fakultet je uspio da zadrži određeni nivo kompetencija koje se cijene i u realnom sektoru. Student generacije Ekonomskog fakulteta akademske 2022. do 2023. godine Tamara Bećarević rekla je da nosi samo pozitivna iskustva iz perioda studiranja. Trenutno sam na drugom ciklusu studija na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Banjoj Luci. Moji planovi su da nastavim školovanje i usavršavanje na svom fakultetu. Cjelokupno školovanje, samim tim i studiranje je bilo predivno iskustvo. Naši profesori su zaista vrhunski stručnjaci u svojim oblastima, spremni da nam pomognu i da nam uvijek izađu u susret. Tako je bilo tokom studiranja, a zadržalo se i nakon školovanja. Ekonomski fakultet je danas promovisao 69 diplomiranih ekonomista i 13 mastera, odnosno magistara ekonomije. Dekan Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci Milenko Krajišnik istakao je da je ponosan što su u proteklih 49 godina rada ovog fakulteta stvoreni odlični uslovi za studiranje i naučno-istraživački rad.